Ibnul Munzir, kad nešto da bere, Ebu Bekrana i Saburi, Ibnul Munzir, to je braćo veliki učenjak. On je umro 318. hidžreske godine. Gotovo da ne postoji učenjak koji je poznavao razilaženja među učenjacima i njihove konsensuse kao što je znao ko? Ibnul Munzir. Tako kažu za njih imam Nevovi, tako kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije. Svi se vraćaju, koji su došli posle njega, svi se vraćaju na njega. Ibn Kudame u svom dijelu Mugni, on je osnova Ibn Munzir šta kaže. Tako imam Nevovi, El-Međmu'a i drugi učenjaci. Svi se vraćaju na koga? Na Ibn Munzira. I zato oko Ibn Munzira je veliko svojatanje, čiji je on učenjak? Šafije, kažu to je. Čisti šafije. On ima sve predispozicije da bude šafije. Naći neke hambelije, kažu ne hambelije. A on se nije vezao posebno za jedan mezheb. Iako ima izjava neki koje bi mogle zaključiti da on šafije bio. Ima izjava. Ali ima njegova izjava u Hajde vraćao sam tefsir. Ovo je možda za nekad, ponekad za nas bitnije u samog tefsira. Nije bitnije u smislu naučne materije, nego je bitnije u smislu što vezivati se za taj selep, za te imame, to je svjetlo za čovjeka. To je za njega hrana ovdje, na Dunjaluku. On kaže u svome dijelu Eleusat, ima dijelo štampano u 15 tomova. Sve spominje sa razilaženja i to s lancima prenosilaca šta su kazali ashabi, šta su kazali tabini, tabi tabini. Enciklopedija. Pa je to svoje dijelo što je imao 15 tomova koje zove Leosat, skratio ga na 5 tomova u dijelo koje zove Elišraf. Skratio, izbricao lance prenosilaca, skratio ovako da kaže, znam ja da je ovo teško za neke, to je za njega puno. Evo tebi nešto iz prve ruke, ovako kratko, u 5 tomova. Ali kad čitate i Šraf, tu skraćenu knjigu, nađete u njoj mišljenja i riječi koje nemaju u Eusatu, u originalu. Jel u redu? Šta je bilo? Pa neki dijelo Eusata se izgubili. Nije to bilo nekada kao danas. Knjiga, neko ti je uveže, nekakve ovdje uvezi, radi sa njom šta hoćeš, bacaj je, knjiga uvijek ostaje kako jest. Ako je dobar kvalitet knjige, teško ćeš je pocijepati i podarati čitanjem i gledanjem i prevrtanjem. Kod nje je bilo listovi složeni jedan na drugi i jedan list, dođe voda do njega. I mastilo se, dok se mastilo, znači dok dođe voda, to je završeno. Taj list je odmah za odstraniti. Od njega više nema koristi. Ovo da prenoći u vodi, možeš sutra ujutro sušiti ga i čitati. Nije bilo toga. I ja sam zato ubijeđen da su naši učenjaci imali samo hemijske koje mi kupujemo za marku. Ove najjeftinije za pola marke što imaju kad uđete tamo u trgovini, imaju tako čaše za pola marke. Da su imali te hemijske, ja mislim da ne bi bilo nikako na zemlji druge literature osim naše, islamske. Da bi prekrili kuglu zemaljsku. Oni su morali pisati, znači, sa slovo, je li tako? S perom možete pisati jedno slovo ili dva. I opet mora šta? Ponovo slovo ili dva. Treba ti papira, dva šlepera da napišeš jednu knjigu, je li tako, koja je u nekoliko tomova. Pa Ibn Munzir skratio knjigu i neki koji su čitali kažu nije ovo skraćena knjiga, Ibn Munzir, ovo se nešto razlikuje. Ma ne razlikuje se ništa, nego je izgubljeno nešto od originala. Pa je nama korisno bilo što Ibn Munzir šta? Skratio tu knjigu. Što Ibn Munzir skratio tu knjigu. Kao što Ibn Hibban ima svoj sahih. Ibn Hibban ima svoj sahih, napisao ga je, stavio u njega 5 osnovnih poglavlja i napisao je tako knjigu da niko u njoj ne može naći hadis osim dvojica. Prvi je koji ide iz početka i lista. Jednu po jednu i traži hadis. Gdje je rekao Omer ibn Khattab, kaže poslanik, innama al-a'malu binnijat. I ti ideš strancu po strancu i tražiš taj hadis. I drugi koji nauči njegov sahih na pamet. Kao da je rekao, nije ovo za svakoga. Ja sam ovo napisao
Ko nije spreman, neka ne prilazi. Pa je onda došao Ibn Belban al-Farisi, koji umro 739. hidžreske godine, i sastavio, poredao taj njegov sahih po fikskim poglavljima. I od tada je sahih Ibn Hibana dobio pravu dimenziju među ljudima. Jer tada ga mogu koristiti, tada znam šta je taharet, šta je tako post, šta je zekijat, šta nije pomiješano, nije izbrkano. Pa je taj poredak bio koristan, a s druge strane sahih Ibn Hibana danas nema u tom njegovom originalu, kakav je bio. Šta je bilo sa Ibn Munzirom? Kažu, Šafija, on je Šafija. A Ibn Munzir kaže u svom djelu Lausat, u prvom tomu, kada je govorio Safi o Mervi, kaže وَعَارَضَ الشَّافِعِيُ بَعْضَ أَصْحَابِنَا I kaže, Šafija je kazao suprotno nekim našim učenjacima. Pazite. Ibn Munzir šta kaže? Šafija je kazao suprotno nekim našim. Znači nisu šta? Nisu šafijski. Pa se iz toga zaključuje da on, je li tako? A imate isto njegovu izjavu u Ausatu u prvom tomu, kaže za imama Ahmeda, kaže وَقَالَ غَيْرُ أَحْمَدَ مِنْ أَصْحَابِنَا I kaže, rekli su neki drugi naši učenjaci mimo Ahmeda. Rekli su neki naši učenjaci mimo imama Ahmeda. Šta se tu zaključuje? Ha? Da je Hanbelija bio. A ispravno da nije bio ni jedno ni drugo. Nije bio ni Šafij ni Hanbelija. Ispravno je da je Ibn al-Munzir bio ehlul hadis. Da je bio hadiska škola. Poput Ibn al-Mubareka, poput imama Buharije, poput znači, te plejade, čak i Šafija definitivno ulazi u to. Ehlul hadisu, da se ne vraću, svi učinjaci. Svi su oni pozivali na hadis. Ali ima jedna skupina koja je posebno posvetila se, znači šta je došlo argumentu i dokazu, a Seuri njima slični. Pa Ibn al-Munzir odabirao mišljenja shodno dokazu. Ne prateći, znači mezheb, ne prateći šta. Ono što je došlo, znači, a od učenjaka, nego vežući se, znači, za dokaze.